Ja sam Silva Krajačić, vlasnica sam obrta Srčeko iz Samobora. Moj obrt se bavi izradom suvenira. Ja sam svoj obrt otvorila 2003. godine, nakon što sam u jednoj firmi ostala bez posla i ono što je bio moj san, baviti se nečim kreativnim, zatim se i ostvarilo. Otvorila sam obrt za izradu suvenira u ovom prostoru i tako polagano krenula i jako sam zadovoljna zato što je se on postepeno razvijao i današnji rezultati pokazuju da sam uspjela u ovome poslu. Srčeko nudi različitu paletu proizvoda, manje više to su uporabni proizvodi kao vrčevi, čaše, nekakvi proizvodi koji se mogu svakodnevno koristiti, zatim slike na staklu, magneti, znači proizvodi kojima je suvenir bitna i osnovna namjena ili poklon, nekakav poklon za određene prigode. Moji suveniri najčešće su izrađeni od stakla, znači upotrebljavam staklo na kojem oslikavam, zatim keramiku, drvo, papir, ali osnovni materijal je staklo, koje je zapravo bilo zamišljeno tako da bi na temelju samoborske tradicije staklarske uzimala, kupovala repromaterijal iz tvornice kristala i zatim oslikavala talicitarska srca, kraluš, šlajbek, grbove i motive koji su prepoznatljivi u mojoj suvenirnici. Najčešći proizvodi su oslikano staklo, oslikana keramika i treća skupina je suvenir nakladništvo. U suvenir nakladništvo ulazi jedna knjiga koju smo suprug i ja zajedno radili prije 6 godina, znači gdje smo snimali život jedne seoske žene kroz 4 godišnja doba. To je knjiga Samo Samobor, zatim Samoborske razglednice u suradnji sa našim Samoborcem Jožom Prudeusom, čije su pjesme na poleđini svake od razglednica, i Samoborske karte za Belu, to je sad već drugo izdanje što smo tiskali, a osim toga svake godine radimo Samoborski kalendar, znači tematski kalendar vezan uz život i Samobor, kojeg nudimo i prodajemo minimalno 1000 komada godišnje. Pa ja nedostatke ne vidim u svom poslu, ja jako uživam u tome i mogu reći da sam sa svojim odabirom zvanja prezadovoljna i 15 godina ove godine sam proslavila obrtništva. Znam, ima teških situacija, ali ja u njima vidim izazov i one meni zapravo daju energiju da budem još bolja.